Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Hroniku televizije Priboj. Ja sam Antonela Živković, a ovo su vesti dana. U Zlatiborskom okrugu manje obolelih od COVID-a. U Priboju potvrđeno 7 novih slučajeva, dok se u Pribojskoj bolnici leče 22 pacijenta. U okviru dodele bespovratnih sredstava za 57 zadruga u Srbiji, Zemljoradnička zadruga sastavci od Ministarstva za brigu o selu dobila blizu 7 miliona dinara. Sredstvima Ministarstva pravde u iznosu od 700.000 dinara gimnazije Priboj nabavila savremenu opremu i nastavna sredstva za kabinet fizike. Iz službe za transfuziju opšte bolnice Užice apeluju na davaoce u Priboju, koji imaju nulta pozitivnu i A pozitivnu krvnu grupu, da se u što većem broju odazovu na akciju u sredu 24. novembra, jer su zalihe ovih krvnih grupa u ozbiljnom deficitu. Protekle nedelje obeležen Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Tokom prošle godine u saobraćajnim nezgodama u Srbiji život izgubilo 429 osoba. Eko odbor osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine uspostavio prekograničnu saradnju sa osnovnom školom Mihajlo Žugić iz Pljevalja. Prva zajednička aktivnost bila je učešće na likovno-militarnom konkursu koji je raspisala Čajetinska škola. Iako najavljena za večeras, projekcija filma Toma u bioskopu Doma kulture Pivo Karamatijević odlaže se za 29. novembar. U Priboju se danas i sutra održava 20. memorijalni turnir Vladan Stanković u organizaciji fudbalskog kluba FAP i Sportskog saveza Priboj. U sredu tokom dana malo do umereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Temperature u jutarnjim satima od minus 4 do plus 6, najviše dnevne od 4 do 9 stepeni iznad nule. Sunce moje, kad mi dolaziš u Srbiju? Majčice, ne mogu još uvek. Da vidiš kako nam je rodio vinograd. Prelepo, samo trebaš tu još novca. Kad dođeš. Mama, sad imam Tizi, da nikada ne budete u brizi. Tizi, prva nacionalna platforma za slanje novca u Srbiju iz inostranstva. Pošaljite novac svojima čak i ako nemaju račun ili karticu u banci. Prilikom podizanja novca dobit će Dina karticu sa kojom mogu plaćati na više od 20.000 trgovačkih terminala. Banka Poštanska štedionica. Od 21. novembra do 4. decembra u S-Komercu volim dobro u ljudima, novo u ponudi ajvar blagi 680 grama 689, herda testenina spirala sporo sušena posno 250 grama 85, malina ekstra džem 350 grama 265. Hroniku i večeras započinjemo vestima vezanim za COVID-19. U crvenim zonama, na sreću, manje je pacijenata i manje pregleda beleže COVID trijažne ambulante, ali lekari i dalje apeluju da nema opuštanja i da se delta soj mnogo brže širi i dalje daje težu kliničku sliku. U Zlatiborskom okrugu potvrđeno je 130 novo obolelih, u Priboju 7, u Prijepolju 18, u Nove Varoši 15, saopštio je Zavod za javno zdravlje Užice. U Pribojskoj bolnici hospitalizovana su 22 COVID pozitivna pacijenta, a i manje je pregleda u trijažnim ambulantama. U Priboju juče potvrđeno 7 novoobolelih, u Užicu 30, Požegi, Prijepolju i Sjenici po 18, a u Novoj Varoši 15. Ali to nikako ne znači da je došlo vreme da se opustimo. Naprotiv, koronavirus u susednim zemljama divlja, pa je to dodatna zabrinutost zbog širenja epidemije. U prethodnoj nedelji koja je za nama imali smo značajniji pad broja pregleda u COVID ambulanti, što je stvarno izuzetno dobra vest. Pad je broja ukupnih pregleda, pad i prvi pregleda, što je izuzetno povoljno u odnosu na prethodne sedmice. Međutim, to nikako ne smije biti razlog za neko opuštanje. Ja smatram da se možemo malo zahvaliti i merama koje je doneo krizni štab. Ove propusnice koje su nepopularne, ja smatram ipak da su dovele do toga da se smanji broj okupljanja, da građani budu oprezniji, da se ne zadržavaju posle 8 u ovim objektima. I najveća dobit od tih COVID propusnica je što imamo povećan broj vakcinisanog stanovništva, jer su oni im bile motiv da se vakcinišu i da lakše mogu da učestvuju u životu. Dolazi period hladnijeg vremena, više smo u zatvorenom, pa su slavlja u zatvorenom prostoru rizik za širenje koronavirusa, a očekuje se i sezonski grip. Zato lekari savjetuju da se pored vakcine protiv COVID virusa primi i vakcina protiv sezonskog gripa.
Imamo još vakcina za sezonski grip. Svi koji su hronični pacijenti stariji od 65 imaju vremena još da se jave kod izabranih lekara da prime tu vakcinu, tako da je to jedan vid borbe protiv da ne dođe do spajanja sezonskog gripa sa COVID-om, a mi ćemo u COVID ambulanti triažirati pacijente, to jest testirat ćemo pacijente i moći ćemo da vidimo razliku da li je neko COVID ili je sezonski grip. Za vakcinu protiv sezonskog gripa potreban je samo nalog od svog izabranog lekara. Vakcina se prima u ambulanti Doma zdravlja. U klupama su sada svi osnovci i srednjoškolci, pa i to povećava stepen zabrinutosti. Časovi traju 45 minuta i maske su obavezne. Inače, interesovanje za treću dozu vakcine protiv COVID-a je znatno veće nego za prvu dozu. Treću booster dozu u Priboju primilo je 4845 punoletnih građana. Najviše interesovanje je za Sinopharm i Pfizer-BioNTech vakcinu. Drugačije teme u nastavku hronike. Zemljoradnička zadruga Sastavci dobila je od Ministarstva za brigu o selu 6.984.000 dinara u okviru dodele bespovratnih sredstava za 57 zadruga iz čitave Srbije. Ugovor su juče u Palati Srbije u Beogradu potpisali predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović i direktor zadruge Mileta Ikonić. Kako nam je u telefonskom razgovoru potvrdio direktor zemljoradničke zadruge Sastavci Mileta Ikonić, sredstva su namenjena sadašnjim i budućim članovima kao i komitentima zadruge za nabavku steonih junica visoke mlečnosti, čime će se povećati količine i kvalitet mleka, ali i podstaći produktivnost individualnih proizvođača. O raspodeli dobijenih sredstava shodno podnetom zahtevu prema ministarstvu i važećim aktima, konačnu odluku doneće Skupština zadruge koja će najverovatnije biti održana naredne sedmice, poručio je Ikonić. Inače, Ministarstvo za brigu o selu odobrilo je bespovratna sredstva namenjena unapređenju poslovanja 18 starih zadruga, za koje je izvojeno do 15 miliona dinara po zadruzi i 30 novih zadruga kojima je dodeljen iznos do 7,5 miliona dinara. Tako će narednih mjeseci svoje poslovanje unaprediti 15 ratarskih, 21 voćarska, 6 stočarskih, 4 povrtarske, vinogradarske i pčelarske, jedna zadruga koja se bavi proizvodnjom lekovitog bilja, a sredstva su ove godine po prvi put dobile jedna turistička i socijalna zadruga. Prema uredbi Vlade Republike Srbije za program podrške razvoju zadrugarstva dodelom bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja i tehnološki razvoj zadruga, izvojeno je ove godine pola milijarde dinara, što ukupno čini gotovo 2,2 milijarde dinara uloženih u zadrugarstvo u Srbiji od 2017. godine, zahvaljujući programu 500 zadruga u 500 sela. A gimnazija u Priboju nedavno je nabavila opremu i savremena nastavna sredstva potrebna za kabinet fizike, čime je značajno unapređen kvalitet nastave iz ovog predmeta, što se posebno odnosi na izvođenje praktičnih vežbi. Sredstvo iznosu od 700.000 dinara obezbedilo je Ministarstvo pravde, dok je lokalna samouprava u Priboju finansirala adaptaciju učionice gde se odvija nastava fizike. Realizacijom projekta kojim je konkurisala kod Ministarstva pravde za sredstva od oportuniteta, gimnazija u Priboju konačno je kompletirala opremu potrebnu za nastavu iz fizike, što je bila dugogodišnja želja i nastavnika i učenika. U prethodnom periodu opremljeno je nekoliko kabineta, tako da je nabavkom opreme za kabinet fizike ova srednja škola značajno modernizovala nastavu. Veliku podršku i ovoga puta pružila je lokalna samouprava finansirajući adaptaciju prostora za kabinet fizike. Želimo se zahvalimo Ministarstvu pravde na odobrenom projektu koje smo mi usredsredili na opremanje kabineta fizike. Na ovaj način mi smo značajno osavremenili nastavu i olakšali smo rad i nastavnicima, a i učenicima. Vrednost projekta jeste oko 700.000 dinara. Također želimo se zahvalimo i lokalnoj samoupravi koja nam uvijek izađe u susret i ovaj put usredsredila je također materijalna sredstva za adaptaciju kabineta. Kako je istakla Amra Rustemović, profesorica fizike, nabavljena oprema značajno unapređuje kvalitet nastave, a od posebne su važnosti digitalna nastavna sredstva. Dobili smo laptop, projektor i novo projekciono platno. Dakle, na taj način učenicima se mogu prezentovati različiti kratki filmovi, animacije i simulacije. Dakle, i to je onako vrlo poželjno i vrlo dobro utiče na učenje učenika. Trudili smo se da nabavimo nastavna sredstva iz različitih
oblasti, iz različitih oblasti koje se obrađuju u sva četiri razreda gimnazije, dakle da obuhvatimo i kinematiku i dinamiku i elektromagnetizam i oscilacije i kvantnu fiziku, elektromagnetizam, optiku i tako dalje. Ističući da je oprema na kojoj će se raditi značajna za učenike na prvom mestu, profesor fizike Braco Bojanić naglasio je i da je veoma važna za nastavnike koji sa dobrim nastavnim sredstvima mogu znatno lakše da učenicima objasne i približe komplikovane pojave kojima se bavi fizika. Mi na ovaj način mnogo lakše možemo da objasnimo neke pojave koje su u fizici poprilično zamršene. Znači, kad imamo dobra nastavna sredstva i dobre uređaje, đaci mogu da prepoznaju to što uče iz teorije. Znači, fizika je pre svega eksperimentalna nauka, teoretska i plus zadaci, tako da smo sad poprilično zaokružili taj ciklus. A nastavna sredstva su veoma savremena, znači učenici naši koji odu da studiraju vidjet će da neće na većini fakulteta imati bolja nastavna sredstva od ovih, jer zaista smo dobili recimo digitalni hronometar, najsavremeniji koji mi treba da vidimo kako radi, jer mi dok smo studirali to nije ni postojalo. Dobro opremljeni kabineti i savremena nastavna sredstva jesu od velike važnosti za svaku školu, ali je profesorica Rustemović naglasila i da su bitan resurs učenici, a gimnazija u Priboju poznata je po tome što godinama upisuje najbolje đake. Mi imamo izuzetno dobre učenike i oni su naš najveći potencijal. I sve ono što radimo u ovoj školi jeste zapravo zbog toga da uložimo u njihove znanje, u savladavanje što više tih različitih kompetencija i veština. Jer Pribojska gimnazija je škola sa tradicijom. Ovdje su se oduvek upisivali najbolji učenici i još uvijek je tako. Učenici koji sa uspehom se upisuju na najzahtevnije fakultete i također i sa uspehom završavaju. Novom opremom zadovoljni su i učenici koji će na njoj raditi i koji će, kako je potvrdila Dušica Čeha, učenica trećeg razreda, sada imati kvalitetne praktične vežbe i lakše pratiti teorijski deo ovog zahtevnog predmeta. Dobili smo laptop, projektor i brojna nastavna sredstva koje možemo da upotrebimo na praktičnim časovima, zato što fizika, iako je prirodna nauka, dosta je bitan taj eksperimentalni deo pri ustanovljivanju određenih stvari, tako da smo zaista zahvalni što smo sve to dobili i nadamo se da će ovaj kraj epidemiološke situacije doći što pre, pa će onda ovaj kabinet biti dostupan svim učenicima naše škole. Gimnazija u Priboju u prethodnom periodu, zahvaljujući projektima koje je realizovala kod Ministarstva pravde i Ministarstva prosvete i uz podršku lokalne samouprave, uspela je da opremi i dva kabineta informatike, kao i kabinete biologije i hemije. Sa opremanjem kabineta fizike jasno je da sadašnji, ali i budući učenici ove srednje škole imaju sve uslove da steknu i unaprede potrebna znanja i veštine, što je od velikog značaja pri upisu na željene fakultete. U sredu 24. novembra u Priboju će se održati 11. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji službe za transfuziju opšte bolnice Užice i Crvenog krsta Priboj. Iz Užičke transfuzije apeluju na dobrovoljne davaoce koji imaju nulta pozitivnu i A pozitivnu krvnu grupu da se na akciju u sredu odazovu u što većem broju, jer su zalihe pomenutih krvnih grupa na ozbiljnom minimumu. Deficit krvnih grupa nulta pozitivna i A pozitivna u Užičkoj transfuziji u ovom trenutku je veoma ozbiljan, što ugrožava život pacijenata koji se leče u bolnicama Zlatiborskog okruga i u opštoj bolnici Užice, jer ova transfuzija krvlju snabdeva bolnice Zlatiborskog okruga. Kada zalihe bilo koje krvne grupe padnu ispod minimuma, to onda znači da su potencijalno životno ugroženi pacijenti kojima je potrebna transfuzija, što podrazumeva porodilje, onkološke pacijente, one koji čekaju na operaciju, kao i one koji su pretrpili teže povrede zbog kojih gube veću količinu krvi. Trenutni deficit je ujedno i poziv davaocima nulta pozitivne i A pozitivne krvne grupe, ali i ostalima da se u što većem broju odazovu na akciju u sredu 24. novembra. Na nekom granici optimuma, donjoj granici optimuma su najčešće krvne grupe nula pozitivna i A pozitivna sa tendencijom pada. Intenzivno pozivamo davaoce iz Užica i pozivamo davaoce na svim terenima na kojima se nalazimo i proteklih nedelja i ovih narednih ispred nas, da se odazivaju na naše apeli da dođu na akcije ili da dođu u službu za transfuziju da bismo uspeli zalihe da obnovimo. Da se ne bi desilo da se dođe vikend u kome nemamo dovoljno krvi ili neka noć za neka povreda koje treba veća količina krvi. Zbog toga molimo sve ljude dobre volje, budite ono što jeste, budite časni, dobri građani, dođite kad smo tu, kad smo na akcijama,
dajte krv kad se najbolje osjećate, da ne bismo morali posle da jurimo ako za nekog hitno treba. Komentarišući broj davalaca koji se odazivaju na akcije u Priboju, Đorđević je istakla da se unazad 3 godine povećao broj davalaca, pa se konkretno u našem gradu u proseku na jednu akciju javi oko 35 do 45 ljudi. Veliku ulogu u animiranju ljudi da dođu i daju krv ima Crveni krst koji odlično radi svoj deo posla. Kada uzmemo u globalu unazad nekoliko godina, 3 puta je se povećao ili bar 2 puta broj davaoca koji daju krv na akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Naravno, sada davaoci u Priboju ne mogu dati krv u transfuziji, jer je transfuzija Priboj bolnička banka krvi i jednostavno po zakonu o transfuziologiji koji je usvojen na državnom nivou, ni bolnica Priboj, ni bolnica Prijepolje više ne mogu da uzimaju krv, nego davaoci mogu dati krv samo na akcijama ili u službi za transfuziju Užice, pa su se verovatno i zbog toga malo povećao broj na akcijama, ali u svakom slučaju ono što Crveni krst radi uslovljava da akcije budu dobre. Dakle, oni se zaista trude da dođu do svakog čoveka, da dođu do svakog građanina. Vama, medijima, također hvala. Ovo je način da možemo da uđemo u svaki dom i da svi čuju da smo mi tu svake zadnje srede u mesecu i nadamo se da će se još povećati ta neka svest o dobrovoljnom davalaštvu krvi, pa ako ne mogu ja danas da dam, možda moj prijatelj može daj da ga obavestim, jer ako vi date danas, nekome ste spasili život. Služba za transfuziju opšte bolnice Užice jedinice krvi prikuplja na akcijama u opštinama Zlatiborskog okruga. Iako po broju stanovnika nisu velika opština, godinama unazad su najaktivniji davaoci iz Nove Varoši, kojih bude u proseku od 60 do 90 na jednoj akciji. Najbolje akcije, i to isto moramo da hvalimo, su unazad godinama bili na teritoriji Nove Varoši. Za njima ide Bajna Bašta, dugo je bilo Arilje, nešto je se smanjilo u zadnje vreme u Arilju, ali nadamo se da će se popraviti. Jednostavno, sve hvale za organizaciju akcija u Novoj Varoši, svima hvale, svima pohvale, naravno, ali moramo naravno da izdvojimo. Oni također prave akcije mesečno i na njihovim akcijama ispod 65 davaoca do 90 svakog meseca nema. Mislim, nema manje od toga. 11. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Službe za transfuziju opšte bolnice Užice i Crvenog krsta Priboj održat će se u sredu 24. novembra od 10 do 15 sati u prostorijama Mašinsko-elektrotehničke škole. Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obeležava se svake 3. nedelje u novembru, a 21. novembra obeležen je i na Trgu Republike u Beogradu, kada su u nebo simbolično puštena 492 bela balona u znak sećanja na isto toliko poginulih u saobraćaju prošle godine u našoj zemlji. Ovim globalnim događajem sećamo se miliona osoba koje su ubijene i ozbiljno povređene na putevima širom sveta, a broj poginulih i povređenih u saobraćaju na godišnjem nivou ni u našoj zemlji nije mali, iako su te brojke sada drastično niže u odnosu na 90. kada je na putevima u Srbiji u toku godine stradalo i do 2000 ljudi. Nama otprilike gine oko manje od 500 ljudi svake godine, pogine nam negde oko 110 mladih lica na putevima, što je veoma veliki broj, znači da nam negde oko 20% od ukupnog broja poginulih čine mlada lica. Prošle godine na putevima u Srbiji poginule su 492 osobe, stradalo je 13 dece, a ove godine je do sada poginulo 9 dece. Za prvih 10 meseci prošle godine poginulo je 89 mladih, a ove godine 75. Mladi su zbog svojih godina i neiskustva često skloni rizicima u saobraćaju. Želja za dokazivanjem, osjećaj svemoći, mladi nisu svesni rizika koje nosi brza vožnja, koje nosi nekorišćenje sigurnosnog pojasa, koje nosi korišćenje telefona tokom vožnje, nekako olako ulaze u rizične situacije, nemaju dovoljan nivo znanja. Jedna greška u saobraćaju može da dovede do tragičnih posljedica, a život osoba koje su preživele teške saobraćajne nezgode trajno se menja. Milici Knežević, čiji je sportski talenat bio ogroman, saobraćajna nezgoda odnela je sve životne snove. Pa kada se dogode ovako ozbiljne saobraćajne nezgode kao što je bila moja, mislim da to u potpunosti poremeti sve vaše planove koje ste imali, da prosto poremeti ceo život tog života i sve ono na šta ste vi navikli, tako da
je jedan najvažniji deo, po stvari i period mog života, jeste bilo bavljenje odbojkom i to je nešto čime definitivno danas zbog saobraćajne nezgode ne mogu više da se bavim. I to je, da kažem, jedna od najvažnijih stvari koju sam ja izgubila zbog te saobraćajne nezgode. Sada je posvećena ulozi predavača u edukativnim akcijama Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, kako bi svojim ličnim iskustvom ukazala mladima na neophodnost odgovornog ponašanja u saobraćaju. Da sada drugačije gledaju na saobraćaj, da drugačije gledaju na propise, da više obraćaju pažnju na to, da ne čine iste greške, mislim da je to onako najveća nagrada koju mi kao predavači možemo da dobijemo i da svaki mladi život koji uspemo da spasimo je ogroman, definitivno. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin rekao je povodom obeležavanja Svetskog dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda da se lično zalaže za oštrije kaznene mere i da se pijanim i drogiranim vozačima koji izazovu saobraćajnu nesreću sudi kao za pokušaj ubistva. Ciljevi obeležavanja Svetskog dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda ove godine su sećanje na poginule i teško povređene na putevima, skretanje pažnje na generalno trivijalan pravni odgovor na smrtne slučajeve i povrede na putevima, ukazivanje na važnost rada hitnih službi i podrška žrtvama u saobraćaju i porodicama žrtava. Cilj je i promocija akcije zasnovane na dokazima za sprečavanje i eventualno zaustavljanje daljih smrtnih slučajeva i povreda u saobraćaju. Srpska pravoslavna crkva raspisala je konkurs za dodelu godišnjih stipendija za studente završnih godina medicinskog, pravnog, filozofskog, elektrotehničkog i bogoslovskog fakulteta. U konkursu je navedeno da pravo učešće na konkursu imaju studenti upisani na završnu godinu navedenih fakulteta koji do 15. decembra ove godine podnesu potvrdu o prosečnoj oceni, potvrdu o broju godina studiranja i potvrdu o imovnom stanju prenosi VETA. Potrebna dokumentacija se podnosi u Patrijaršijskom dvoru u ulici Kralja Petra broj 5, u kancelariji broj 26, navedeno je na sajtu Srpske pravoslavne crkve. Rezultati konkursa biće objavljeni do Božića 7. januara 2022. godine, a svečana dodela stipendija planirana je za dan Svetog Vasilija 14. januara. Eko odbor osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine uspostavio je prekograničnu saradnju sa osnovnom školom Mihajlo Žugić iz Pljevalja. I prva zajednička njihova aktivnost bila je učešće na likovnom i literarnom konkursu koji je raspisala Čajetinska škola. Konkurs je završen, nagrade su podeljene, a planovi za dalju prekograničnu saradnju se uobličavaju. Također se sprovode i druge aktivnosti. Na drugoj sednici Eko odbora osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine, članovi odbora upoznati su sa aktivnostima koje su sprovedene tokom 3 mjeseca nove školske godine. Pored obeležavanja važnih ekoloških datuma, predstavnici Eko odbora ove škole su bili i u Vladimircima na sastanku ekoškolskih koordinatora. Tu smo rezimirali neke utiske, shvatili da zbog ovog COVID-a je došlo do povlačenja onih tih firmi, organizacija koje su davale podrške eko školama. Nema više tako aktualnih projekata, škole se više same snalaze. Imamo 2 projekta, svaka limenka se računa i jedna je vezan za vodu, ispitivanje količine nitrata u vodi, tako da učenici donose vodu sa česme, ne hlorisanu, nego izvorsku. I zajedno sa nastavnicom Snežom, to sam prepustila koleginici Snežani sa Zlatibora, sa svojim učenicima, da pomoću trakica izmere da li ima nitrata u vodi i da se pohvalimo da ove vode koje su oni ispitivali su poprilično čisti što se toga tiče. Nismo pronalazili neku bunarsku vodu ili tako, nismo uzimali sa potoka, sa reka i to ćemo, možemo i kasnije, ali eto i to je jedna lepa aktivnost. Svaka limenka se računa, nastavljamo i dalje tokom ove godine. Na inicijativu osnovne škole Mihajlo Žugić iz Pljevalja ostvarena je i prekogranična saradnja sa ovom školom putem zajedničkog učešća na konkursu koji je raspisala Čajetinska škola. Naime, povodom obeležavanja 4. novembra Međunarodnog dana klimatskih promjena organizovan je ovaj likovno-literarni konkurs. Dobili smo radove od kolega iz Pljevalja, oni su se najviše odazvali likovnom konkursu. Naši učenici su pisali i poetske radove na različite teme koji se tiču generalno predloga dece kada su klimatske promjene u pitanju. Trebalo je da opišu neki problem klimatskih promjena u svojoj sredini, mjestu, državi ili okrugu u kome žive. Jedna od tema je bila da nam klima bolje štima i deca imaju rješenje za klimatske probleme, tako da su radovi zaista sjajni, oni su izloženi u holu naše škole.
Nagradili smo dosta učenika iz mlađih razreda, što je onako posebno važno, zato što smo se pitali da li ova tema apstraktna za decu mlađih razreda, ali ipak su je razumeli na dobar način. Imamo nagrađene učenike prvog razreda, četvrtog razreda, šestog razreda i osmog razreda iz ove škole. Nakon uručenih diploma i poklona nagrađenim učenicima, članovima Eko odbora prikazan je i kratak film o tretiranju otpadnih materija na teritoriji opštine Čajetina sa ciljem unapređenja oblasti zaštite životne sredine. Iako najavljena za večeras, projekcija filma Toma u bioskopu Doma kulture Pivo Karamatijević odlaže se za 29. novembar. Kako je istakao VD direktora Doma kulture u Priboju Svetlan Milinković, iako je film Toma krajem septembra već imao četvorodnevno prikazivanje u Priboju, namera je ovoga puta bila da se pribojskoj publici uz film predstave i glumci koji su radili na projektu, međutim zbog ličnih obaveza koje imaju neki od članova ekipe sprečeni su da dođu u Priboj večeras. Kako se ne bi odustalo od pratećeg programa, doneta je odluka da se projekcija filma odloži za ponedeljak 29. novembar. Ulaznice koje su već prodate važit će i za ponedeljak, a oni koji ipak žele da im se vrate ulaznice, odnosno da uzmu svoj novac, to mogu učiniti na biletarnici Doma kulture u Starom Priboju. U Priboju se danas i sutra održava 20. memorijalni turnir Vladan Stanković u znak sećanja na prerano preminulog mladog fudbalera FAP-a. Organizatori ovog turnira su Fudbalski klub FAP i Sportski savez Priboj. Turnir se igra u pionirskoj konkurenciji, a ove godine učešće će uzeti 4 ekipe. Korona je uticala na to da 20. memorijal Vladan Stanković okupi nešto manje ekipa nego ranijih godina. Mi smo ove godine planirali da to bude širi obuhvatan turnir, da budu ekipe iz drugih država, ali nažalost ova situacija sa koronom nije nam to dozvolila i onda smo čekali da se prvenstvo završi i da simbolično odradimo ovaj turnir. Pa ćemo, ako Bog da, sljedeće godine to raditi po planu koji je bio za 2020. godinu. Ove godine imamo 4 ekipe, tu je ekipa Radžko iz Kragujevca koja je skoro svih 20 godina učesnik, domaći FAP Polimlje iz Prijepolja i naš fudbalski klub 033. Ono što verovatno ostaje žal jeste da je pobednik ovog turnira u poslednje 2 godine u zadnjem momentu otkazao. Pa Crvena zvezda je također trebala da učestvuje i Radnik i Surduce koji su učesnici prethodnih godina, ali iz nekih objektivnih razloga nisu mogli da dođu, što korona, što kraj prvenstva, tako da žao nam je, ali šta je tu je. Recite mi koliko ukupno utakmica će biti odigrano u ova 2 dana? Ova 2 dana odigraće se 6 utakmica, sada su na programu 2 utakmice, igraju Radnički iz Kragujevca i FAP, posle toga je Polimlje 033, a sutra od 9 časova će ostale 4 utakmice. Također kažem da će u 12 časova biti neko svečano otvaranje turnira. Recite mi kakve nagrade ste pripremili za ekipe i hoće li biti pojedinačnih priznanja za decu? Pojedinačnih priznanja bit će svakako, kao što radimo i na svakom turniru, bit će za najboljeg igrača, najboljeg strelca, najboljeg golmana. Tu će biti zahvalnice, diplome, pehari, medalje i naravno ti pojedinačni, da kažem, dobit će neke robne nagrade. 20. memorijalni turnir Vladan Stanković počeo utakmicom između dečaka FAP-a i Radničkog iz Kragujevca, koji su redovni učesnici ovog turnira. Tradicija jeste i Priboj i Kragujevac uvek održavaju prijateljske odnose. Meni nije prvi put kao meni da sam u Priboju i uvek sam se osjećao, da kažem, vrlo prijatno. Tako i ovoga puta. Što se tiče samog turnira, nastojat ćemo da se odužimo organizatoru i publici koja nas posmatra u što boljem svetlu, naravno da prikažemo što bolji fudbal. Trener Kragujevčana ističe da su turniri za decu u pionirskom uzrastu izuzetno bitni. To je možda jedna od ključnih stvari za taj uzrast. Naravno, turnir svaki kao turnir ima svoju težinu, tako da oni kroz to stiču i poznanstva i edukuju se kroz fudbalsku igru, vaspitavaju se, nisu kući, idu na stranu, tako da jedan sportski, da kažem, život uče. Imamo na 20. memorijalu 4 ekipe, nije to veliki broj, bilo ih je nekad više, ali ono što ste vi trenutno videli, kako ocenjujete kvalitet ove 4 ekipe? Pa znate šta, dve nisam gledao,
što se tiče ove utakmice trenutno sada, vrlo je dobra i kvalitetna i vidim da se deca trude, da su ozbiljno to shvatili, što je vrlo bitno za jednog sportistu, naravno prenošeno na grupu, tako da vidjet ćemo do kraja šta će biti. Opet da podučem, drago mi je što smo u Priboju i uvek sam se prijatno osjećao. Prvi takmičarski dan završen je pobedom Polimlja nad fudbalskim klubom 0:33, dok je prva utakmica između FAP-a i Radničkog pripala gostima iz Kragujevca. U sredu ujutru slab mraz, u nižim predelima magla ili niska oblačnost koja se ponegde na zapadu zemlje može zadržati i pre podne. Tokom dana malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim periodima, osim na istoku zemlje gdje će se zadržati oblačno vreme. Vetar slab i umeren, severozapadni, krajem dana u košarskom području u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od -4 na severu do 6 na istoku, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. Nešto povoljnija biometeorološka situacija može doprineti smanjenju tegoba kod hronično obolelih osoba, opred se savjetuje astmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje i poremećaja sna. U četvrtak pretežno sunčano i osjetno toplije, vetar slab do umereno južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 10 do 14 stepeni. U petak promenljivo i toplo, povremeno sa kišama, ponegde i sa lokalnim pljuskovima. Minimalna temperatura od 3 do 7, najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. Čuli smo predviđanja meteorologa Republičkog hidrometeorološkog zavoda za vreme narednih dana, a zajedno pogledajmo još jednom pregled vesti dana. U Zlatiborskom okrugu manje obolelih od COVID-a. U Priboju potvrđeno 7 novih slučajeva, dok se u Pribojskoj bolnici leče 22 pacijenta. U okviru dodale bespovratnih sredstava za 57 zadruga u Srbiji, Zemljoradnička zadruga sastavci od Ministarstva za brigu o selu dobila blizu 7 miliona dinara. Sredstvima Ministarstva pravde u iznosu od 700.000 dinara gimnazije Priboj nabavila savremenu opremu i nastavna sredstva za kabinet fizike. Iz službe za transfuziju opšte bolnice Užice apeluju na davaoce u Priboju koji imaju nulta pozitivnu i A pozitivnu krvnu grupu da se u što većem broju odazovu na akciju u sredu 24. novembra jer su zalihe ovih krvnih grupa u ozbiljnom deficitu. Protekle nedelje obeležen svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Tokom prošle godine u saobraćajnim nezgodama u Srbiji život izgubilo 429 osoba. Eko odbor osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine uspostavio prekograničnu saradnju sa osnovnom školom Mihajlo Žugić iz Pljevalja. Prva zajednička aktivnost bila je učešće na likovno-militarnom konkursu koji je raspisala Čajetinska škola. Iako najavljena za večeras, projekcija filma Toma u bioskopu Doma kulture Pivo Karamatijević odlaže se za 29. novembar. U Priboju se danas i sutra održava 20. memorijalni turnir Vladan Stanković u organizaciji fudbalskog kluba FAP i Sportskog saveza Priboj. U sredu tokom dana malo da umereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Temperature u jutarnjim satima od -4 do +6, najviše dnevne od 4 do 9 stepeni iznad nule. Poštovani gledaoci, stigli smo do kraja večerašnjeg izdanja Hronike televizije Priboj. Hvala što ste odvojili vaše vreme i proveli uz televiziju Priboj. Mi vam želimo prijatno večer.